Dobroveče, počinju vesti Radio televizije Stara Pazova za 10. mart 2022. godine. Fedor Rosoha, ambasador Slovačke republike u Srbiji, imao je danas prijem kod Đorđa Radinovića, predsjednika opštine Stara Pazova. Bila je to prva zvanična poseta ovog slovačkog diplomate Staropazovačkoj opštini. Zahvalivši se na gostoprimstvu, Rosoha je rekao da su s obzirom na dugogodišnji suživot građana i srpske i slovačke nacionalnosti razgovarali upravo na ovu temu, ali takođe i o saradnji u oblasti ekonomije i privrede. Predsednik opštine Stara Pazova je izrazio zadovoljstvo prvim susretom sa njegovom ekscelencijom te naglasio da će lokalna samouprava nastaviti da podržava multikulturalnost i održavanje kultura Slovaka, ali da je jako bitan privredni razvoj. Sagovornici su se složili da postoji veliki potencijal, ali i želja za dalje susrete i unapređenje saradnje između Slovačke ambasade i države i opštine Stara Pazova. Potpredsednica vlade Srbije i predsjednica koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost Zorana Mihajlović posjetila je danas Staru Pazovu. Ona je prisustvovala diplomatskom danu u okviru prve kolonije pletenja koja se održala u okviru prethodna tri dana. Tom prilikom je ocenila da je ovo izazovno vreme u kome je važno da još više obratimo pažnju na ženski pogled na svet i na ženske principe jer nam to donosi mir, odgovornost i stabilnost. Prvu koloniju pletenja u opštini Stara Pazova organizovala je etno mreža u saradnji sa NALED-om i slovačkom zajednicom uz podršku opštine Stara Pazova i ambasade Sjedinjenih američkih država kao i ambasade Slovačke republike u Srbiji. Učesnici kolonije iz cele Srbije su radili autentične predmete slovačke narodne nošnje, a pokretač za očuvanje i unapređenje položaja žena je etno mreža. Ovom kolonijom se slave žene i naše nasleđe, rekla je Violeta Jovanović, direktorka NALED-a i predsjednica etno mreže. Zamenica predsjednika opštine Stara Pazova Marina Savić je naglasila da se u ovoj opštini privreda ubrzano razvija i zahvalila NALED-u što je uvideo potencijal Stare Pazove u očuvanju tradicije i negovanju multikulturalnosti. Na sednici Skupštine opštine Stara Pazova, održanoj u velikoj sali Bele zgrade, lokalni odbornici su razmotrili i većinom glasova usvojili izveštaj o radu i finansijski izveštaj mesne zajednice Surduk za 2021. godinu, kao i program rada i finansijski plan Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova za tekuću godinu. Odbornici su sagledali i izglasali nacrt o izboru privatnog partnera i dodeli ugovora o javno-privatnom partnerstvu za održavanje lokalne putne infrastrukture na teritoriji opštine sa javnim plaćanjem. Usvojen je i predlog programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opštine za 2022. godinu, kao i predlog o merama zaštite poljoprivrednog zemljišta od poljske štete. O 11 tačaka dnevnog reda na današnjoj sednici Skupštine opštine izjašnjavalo se 42 prisutna odbornika. U nastavku vesti iz sveta, šefovi diplomatija Rusije i Ukrajine Sergej Lavrov i Dmitro Kuleba sastali su se u Antaliji uz posredovanje Turske, ali prekid vatre nije dogovoren. Lavrov je nakon sastanka istakao da će Rusija izaći iz krize otražnjene svesti i da više neće imati iluzije po pitanju saradnje sa Zapadom. Kuleba ističe da se Ukrajina neće predati. Civili i danas napuštaju ukrajinski grad Sumija. Zamenica premijera Ukrajine Irina Vereščuk kaže da se otvaraju i novi humanitarni koridori za evakuaciju civila. Rusija više neće učestvovati u radu Saveta Evrope jer smatra da ta institucija postaje platforma za zapadni narcizam i subverzivne aktivnosti prema Moskvi. U nastavku vesti iz zemlje pred vladom Srbije naći će se predlog odluke kojom se zabranjuje izvoz pšenice, kukuruza i brašna kako bi se izbegle negativne posledice krize. Savetnik ministra poljoprivrede i agroanalitičar Goran Đaković je rekao za RTS da nije normalno da Srbija bude zabrinuta za hranu jer je ona izvoznik hrane. 5 milijardi evra smo imali zaradu 2021. godine. Od ponedeljka isplata subvencija
poljoprivrednicima počinje i najavljene su i mere kojima će se osigurati snabdevanje gorivom bez većih poskupljenja. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je danas radove na izgradnji nove fabrike kompanije Mint United Alloytech Europe u severozapadnoj industrijskoj zoni Šapca i najavio da će već za godinu i po dana biti završen autoput Ruma-Šabac. Već za godinu i po dana, jutros smo provjeravali, bit će kompletan autoput Ruma-Šabac, a most će ovdje biti gotov pre kraja godine, rekao je Vučić. Saznao je da će Mint u tri fabrike imati 800 radnika i istakao da je veoma važno što možemo u ovom trenutku da otvaramo fabrike i razmišljamo o razvoju zemlje. Najnoviji podaci u vezi koronavirusa. Prema posljednjem preseku, koronavirus je potvrđen kod još 2139 osoba od skoro 14.000 testiranih uzoraka. Virusolog i mikrobiolog Veterinarskog instituta u Kraljevu Milanko Šekler smatra da bi sada trebalo da se iskoristi situacija i da se zada presudan udarac koroni, da se vakciniše što veći broj ljudi. Broj novih slučajeva koronavirusa i smrtnih slučajeva širom sveta nastavio je da opada tokom protekle nedelje, saopštila je juče Svetska zdravstvena organizacija. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove sinoć su u četvrtfinalu Kupa Srbije zabeležile istorijski uspeh. Naime, one su na svom parketu savladale ekipu Bekamenta iz Aranđelovca rezultatom 35-32 i tako sebi obezbedile mesto u polufinalu. Plasirane su u četiri ekipe i početkom aprila meseca snage će odmeriti Jagodina i Radnički iz Kragujevca, a novopazovačkom klubu rival će biti Medicinar iz Šapca. Sutra hladno i u većem delu zemlje pretežno sunčano, osim na istoku i jugoistoku zemlje gdje se očekuje umereno oblačno, ponegde sa slabim snegom. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 7 do minus 3, a najviša od 1 do 4 stepena. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatan vam ostatak večeri.